Što se dešava? Pa to sam kaže da tužilaštvo neozbiljno, neodgovorno, nepravno. Tamo sjede diletanti poput sudije, tužioca Ćosića i ti njegovi saradnika koji nisu znali ni formalnu proceduru i sudija je sasvim racionalno postupio u smislu toga da se ta procedura mora poštovati i prošli put i sada i sljedeći put. Sasvim mi poštujemo proceduru, za razliku od tužilaštva koji to ne poštuje. U ovom smislu nešto na brzinu da smuvaju i da dođe ovdje do nekih poena koje neće nikad dobiti. Tako da, kako možete da imate povjerenja u tužioca koji nekada bio sudija, koji sudio sudi suda Bosne i Hercegovine, zato što je navodno primila mito, a onaj koji je dao mito suđen je ovdje u ovom sudu i osuđen na kaznu zatvora, a taj tužioc oslobodio tu tužioc. I vi sad hoćete da govorimo o objektivnosti takvi ljudi. To su isključivo muslimanski orijentisani tužioci koji se usuđuju ili imaju obavezu ili želju, naravno, da procesiraju sve iz Republike Srpske. Ovo je neustavan, ni tužilaštvo, ni sud, ni sustav. Druge strane, neustavan je ni priča o odluči koju je nametnuo Schmidt. Neustavna je ni priča o tome da ovaj sud ima mogućnost da na bazi... Možete, jedno logično pitanje za svako, kakvi su to pravnici koji ne mogu da pročitaju kazneni zakon Bosne i Hercegovine, kako se već zove, u kome kaže isključivo zakon donosi, mora odrediti parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine. U poslovniku radu toga istoga parlamenta ne stoji ko može biti predlagač. Tamo nije predviđeno ni da može biti predlagač visoki predstavnik. Sva priča o tome kako visoki predstavnik nema legitimitet, očigledno da se radi o nečemu što apsolutno nema veze sa pravom. Zato nije ni čudo što se odgađa. Nemojte nama pripisivati to. Naravno da mi ćemo iskoristiti svaku pravnu mogućnost da pokažemo da je on nesposoban tužilac i da je on motivisan svojim prizemnim nagonima da tako nešto radi. To je ono što on radi.